Fudbaleri našeg predstavnika u kvalifikacijama za Ligu konferencija Banjalučkog borca odigrali su odličnih 90 minuta u Beču protiv respektabilnog rivala Austrije. I kad ukalkulišemo čak i taj gol primljen u zadnjem 94. minutu, možemo reći da je ostvaren dobar rezultat pred revanšu u Banjaluci u naredni četvrtak. Ovu utakmicu i očekivanja od revanša pred sad je sasvim sigurno punim tribinama u Banjaluci komentarisat će naš gost, sportski direktor borca Oliver Jandrić. Gospodine Jandriću, dobro jutro, dobrodošli i čestitka za izdanje u Austriji. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima i hvala čestitkama. Nakon prespavanje noći, dodatne analize, kakav je zaključak? Kako ste odigrali? Pa, da vam kažem, rezultatom sigurno nismo zadovoljni. Međutim, način na koji smo igrali, onako kako smo se predstavili međunarodnoj sceni, sigurno da možemo biti zadovoljni, da nas to raduje. Obzirom da je naša ekipa nova, da smo se formirali nekako u hodu. Bili smo konkurenti svih 90 minuta, dobro smo stajali na terenu. Opredijeli smo se za niski blok, za igru na kontranapad, što je funkcionisalo. Čak smo napravili 2-3 100% situacije, međutim nismo uspjeli da poentiramo. I evo, vidjeli ste, u 94. minutu smo prijeli nesretno gol, ja bih rekao prevashodno zbog nedostatka koncentracije, koja je opet uzrokovana velikom potrošnjom energije tokom svih 90 minuta. Kako se igrači danas osjećaju fizički i psihički s obzirom na to? Naravno da je gol pao u uvijek je nezgodna minuta, ali ipak 94. sigurno je pomalo i uticala na psihu naših igrača. Pa dobro, u prvom svi smo bili razočarani na neki način. Međutim, malo kad smo analizirali, kad smo vidjeli da smo dobro izgledali, da to nas raduje, raduje nas da u narednoj utakmici možemo napraviti dobar rezultat. Jer pokazali smo gore da možemo igrati protiv tako jedne dobre evropske ekipe. Očekivanja pred revanš, težak zadatak, ali nekako svi imaju, ne samo navijači, nego i oni realni ljubitelji fudbala, kažu da će borac proći dalje. Evo, čuli ste političara Drinića, malo čas reče, prolazimo dalje, tu nema dileme. Pa dobro, na osnovu onoga prikazanog u prvom susretu u Beču, svi se nadamo da možemo ostvariti pozitivan rezultat i proći u narednu kolu. Kada je reč o navijačima, oni će sigurno biti ono što se uobičajeno kaže 12. igrač na terenu, ali mogu biti i dodatni pritisak, naravno, za sve fudbalere. Evo, prilika da im se zahvalim za stvarno fantastičnu podršku u Beču. Naši popularni Volture su došli u velikom broju. Svi ljudi iz Banja Luke koji su došli, svi gore ljudi iz tog kraja Beča, oko Beča, stvarno su nam bili podrška svih 90 minuta i sigurno su jako zasluženi za našu dobru partiju. Evo, pozivam i koristim priliku da ih pozovem da dođu u što većem broju, da napunimo stadion, da pokušamo svi zajedno da ponovimo dobru igru iz Beča i još bolju i da, nadam se, prođemo u narednu kolu. Sasvim izvjesno da će tribine biti pune. Mnogo vas ljudi zove i za ulaznice, raspituje se, siguran sam, a vidjeli smo već, čini mi se, u toku prve utakmice da je pola ulaznica rasprodata. Pa jeste. Stvarno velika potražnja za sigurno će biti pun stadion. Biće sigurno fantastična atmosfera i nadam se da u svoj toj fantastičnoj atmosferi, uz veliku podršku, uz dobru igru naše ekipe, da možemo stvarno se svi nadamo da možemo proći u naredno kolo. Gospodin Jandrić, odigrali ste mnogo utakmica u dresu borca, proslavljeni ste kapiten Banjalučkog kluba. Kako to na terenu izgleda kada se 20 ili 30 hiljada grla čuje? Da li čujete te navijače, da li vas postiču i koliko na terenu možete da se izolujete eventualno od tih uticaja? Pa, dobro, na terenu se mora čovjek koncentrisati na igru, na dešavanje na terenu. Međutim, sigurno da se čuje, da se osjeti podrška nakon svake dobre akcije, dobrog poteza, da podrška navijača puno znači, da daje dodatnu energiju. Pa ne kažemo džabe da su navijači naš 12. igrač, to je sigurno tako. A može li biti kontraproduktivno da krenete u napad ili da pokušate ugroziti gol sa 30 ili 40 metara kad navijači tako zatraže? Pa dobro. Navijač su uvijek podrška u svakom smislu. Pravi navijač su uvijek podrška i svaki dobar potez, svaki pokušaj koji za cilj ima postizanje pogotka, dobrog rezultata, sigurno će nagraditi. Imate izuzetno kvalitetan fudbalski sastav. Vi ste zaduženi za to prije svih, naravno uz upravu, ali to je u vašem opisu posla. Jeste li vi zadovoljni do sad urađenim i sastavom Banjalučkog borca? Pa dobro, ako je, što kaže, prvi utisak je jako dobar s prve takmičarske utakmice. Sve utakmice pripremne nisu pravo mjerilo da bi ocijenio neko kvalitet ekipe. Međutim, evo, prva takmičarska utakmica, pokazali smo se u dobrom svjetlu, što nas sve raduje i daje nam nadu da možemo biti na pravom putu. Imamo jako velike ambicije ove godine, tako da ekipa dobro izgleda. Biće tu još na dogradnje sigurno.
bit će svakim danom sve bolje i bolje. Rekao sam da smo pravili ekipu u hodu, da dosta igrača nije prošlo pripremu od početka do kraja, tako da nadam se da će svakim danom to izgledati sve bolje i bolje. Gospodine Jandriću, hoće li biti još pojačanja i zavisi li možda ta pojačanja od rezultata u revanšu protiv Austrije? Pa, mi smo otprilike formirali ekipu. Imamo igrače, dosta igrača po svim pozicijama, međutim, ako se desi od igrača koji, vi znate da dosta igrača čeka međunarodne transfere, još neće da se odluče za klub, čekaju nešto da idu vani. Međutim, ako se pojavi igrač tog kvaliteta, sigurno da nećemo propustiti priliku da ga angažujemo, ako bi bilo pojačanje za nas. Kako je finansijsko stanje u klubu? Naravno, da ne otkrivate poslovne tajne, ali možete li parirati nekim klubovima tog nivoa borca da platite dobro pojačanje da dođe u Banja Luku? Pa mislim da sad smo u prilici da možemo dobro platiti igrača. Uprava radi dobar posao, obezbijedili su dobar budžet, tako da smo sad u prilici da možemo dovesti dobro pojačanje, sigurno. Koliko je važno da ljudi dolaze na stadion, da plate ulaznicu i tako direktno pomognu svom klubu? Pa dobro, svaki dinar je važan. Svaka ulaznica, sva prodata je važna sigurno za bolje funkcionisanje kluba. Svaki prihod, ne samo ulaz, svaki prihod koji se može ostvariti na marketingom i svim ostalim je sigurno dobar za klub. E, gospodine Jandriću, sad uvijek ta uloga sportskog direktora, uvijek vam je bitno da vaši fudbaleri budu odlični na terenu, a s druge strane, kad se pokažu odličnim, traži i bogati klubovi. Pa dobro, sigurno ovo je jedna prilika, sve međunarodne utakmice su prilika da naši igrači se pokažu na međunarodnoj sceni i eventualno da napravimo neki dobar transfer. Imamo dosta mladih igrača u ekipi, tako da evo im prilike, pa svaka dobra utakmica se prati. Rekao ste da ambiciozno ulazite u ovu ligu. Koja su očekivanja? Kako ste projektovali željeni rezultat? Pa dobro, kao što je predsjednik najavio, ciljevi su najviši ove godine, znači borba za sami vrh tabele, pa vidjet ćemo kako će to izgledati. Nadamo se, svi kažem, da će to biti onako kako smo mi zamislili. U odnosu na konkurenciju, ko vam je najozbiljniji konkurent za titulu ove godine shodno sastavima? Kao i svih ovih godina, tu je Zrinjski, evo Sarajevo, vidjeli ste da je Sarajevo u dobrom sastavu. Ali dobro, borit ćemo se pa ćemo vidjeti kako će to biti na kraju. Kako je Zvezda izgledala u onoj utakmici protiv Borca? Vidimo da je izuzetan rezultat na svim pripremama, pa i velika pobjeda nad velikom Fiorentinom u Beogradu, ubjedljiva 5-0. Pa Zvezda odlično promijenila je način igre. Igraju i taj visoki pressing koji je novi trener nametnuo i stvarno djeluju fantastično. Evo vidjeli ste i u svim ovim pripremnim utakmicama da je sasvim neka druga ekipa. Ovo je zapravo bio uvod u sljedeće pitanje, s obzirom na to da dovodite fudbalere, nekadašnje fudbalere i Zvezde i Partizane, i to znamo nekadašnje ljubimce Juga, odnosno Severa. Koliko je bitno što oni lijepo govore o borcu i koliko je lakše dovesti fudbalera nakon njihovih riječi o Banja Luci i borcu? Pa dobar marketing je uvijek dobar za sve igrače koji dolaze u klub. Znači, svaka pozitivna riječ koja se izgovori na ime borca je sigurno veliki plus za nas u pregovorima s igračima. Kada je riječ o Evropi, koliko je značajno da eliminišete Austriju u narednom kolu? Finansijski, marketinški, sportski i u svakom drugom smislu? Pa sportski je značajno zato što eventualnim prolaskom obezbijedili još najmanje dvije evropske utakmice. Eventualno četvrto kolo koje ide poslije toga je play-off kolo za grupnu fazu Lige konferencije. Rekao sam vam, prilika za naše mlade igrače se pokaže u međunarodnoj sceni i još dosta toga. Financijski sigurno, prevashodno bonus koji UEFA daje nakon prolaska svakog kola, prihod od domaće utakmice, eventualni ostvareni transfer itd. itd. Stvarno ima dosta benefita igranja evropskih utakmica. Izuzetno je značajno da svaki klub ima izuzetnu omladinsku ligu. Znamo da je Partizan možda ima najjaču omladinsku ligu na svijetu pored Ajaksa i Barcelone. Kakva je situacija u borcu i koliko se možete osloniti na svoj podmladak, odnosno najbolje i najkvalitetnije mlade fudbalere iz Krajine pa i cijele Republike Srpske? Pa sigurno se trudimo da izbacimo što veći broj igrača iz omladinske škole za prvu ekipu. Nekad to ide teško, nekad malo lakše. Evo sad, konkretno imamo dva igrača koja su nastupili u Beču. Kulašin nije izranak naše škole, ali iz našeg juniorskog sastava. Isto Savo Šušić je isto 18 godina igrao cijelu utakmicu u Beču. Tako da je jako bitno da škola da podršku prvoj ekipi, da pokušavamo da svake godine
bilo bi idealno da izbacimo jednog, dva igrača za prvu ekipu. Pa je li to realno? Hoće li biti moguće? Pa teško ide, ali trudimo se da napravimo sve, da stvorimo preduslove. Evo, stvarno trudimo se svi, uprava, sportski sektor, trudimo se da napravimo optimalne uslove. Mislim da se jako popravilo zadnjih godinu, dvije dana i više nazad, za popravilo stanje u omladinskoj školi i da očekujemo. To nije lak posao, to je proces jedan koji traje, tako da očekujemo. Treba imati strpljenja, naravno, i najbolji fudbaleri ponekad imaju početne. To je stvarno jedan proces koji je jako težak, ali nadamo se, evo kaže, neke stvari ćemo uvoditi, neke nove stvari, nešto smo mijenjali, pa tako da nadam se će biti efikasno. I gospodine Jandriću, na kraju ovog razgovora da ponovim pitanje, jer rado ću čuti odgovor, prolazi li Boras dalje? Pa svi se nadamo, prolazimo, duboko vjerujemo u to. Šta vam je potrebno za to kada je riječ o navijačima, strpljenje, gromoglasan aplauz, navijanje od prvog minuta? Pa sigurno podrška je jako bitna. Bitno je da mi budemo koncentrisani svih 90 minuta, da ne padamo ni u zadnjoj sekundi kao gore. Mi ćemo svoje šanse imati sigurno. Nadam se da ćemo iskoristiti. Ja stvarno duboko vjerujem u to da možemo proći dalje. U želju da se ponovo uskoro vidimo u ovom studiju, da komentarišemo narednog rivala Borca i nove pobjede i trijumfe, mnogo vam hvala što ste odmah pozitivno još u Beču odgovorili na našu molbu da nam gostujete. Hvala i vama. Evo, još jednom koristim priliku da pozovem sve naše vjerne navijače i sve ostale koji vole Borac da dođu, da nam pomognu da se plasiramo u naredni krug. Neka tako i bude. Gospodine Jandriću, hvala vam mnogo za gostovanje. Hvala i vama.